Pa znate šta je, da vam nešto kažemo o požaru, puno vam nemo šta reći, slike pokazuju. Ovo je scenario od prije 3 godine, 3 mjeseca i 3 dana isti. Ovo je isto kod da je neki režiser pisao i isti scenario od prije tog požara ponovio ga za danas. Mi nemamo riječi više šta da kažemo. Ovdje ima krivaca dosta. Najveći krivac je uprava pijace i njen vlasnik, njen direktor, koji nisu obezbijedili minimalno tehničke uslove da bi ova pijaca radila, u saradnji sa inspektorima koji su nama izdavali rješenje da objekti posjeduju minimalno tehničke uslove, a nikakve minimalno tehničke uslove nisu imali. Čuvari nisu radili svoj posao, nisu obezbijedili vatrogasno vozilo koji su bili dužni da obezbijede u krugu pijace. Hidrante nisu radili koji su bili dužni da ih urade. Nikad ništa na vrijeme nije urađeno. Šta planirate vi poduzeti sada? Pa znate šta, ja sam prije 3 godine izgorio, sad sam ponovo izgorio. Ja ne znam odakle da počnem ponovo. Ako budem mogao snaći snage, jedino će biti prestoji tužba. Tužba od koga ću tužiti, ne znam ni ja, nekog hoćem od njih. Nalazimo se na pijaci Arizona na području Gračačke